Annalena Baerbock, ministar spoljnih poslova Nemačke, napustila je sednicu vlade nakon što je kancelar Olaf Scholz odbio da Kijevu isporuči novu pomoć, pišu nemački mediji. Jedno je jasno, među njima vlada loša atmosfera, konstatuju nemački mediji. Objavljena je i fotografija na kojoj se vidi da Baerbock nezadovoljna napušta sednicu. Scholz navodno koči isporuku dodatne pomoći Kijevu u vrednosti od 3 milijarde evra, dok se za to zalažu Baerbock i ministar odbrane Boris Pistorius. Kancelar smatra da je izdvajanje novog paketa pomoći moguće samo ako se ukine ograničenje na državne pozajmice. Prema medijskim navodima, ministri su želeli da pruže novu pomoć pre izbora za Bundestag zakazanih za 23. februar. Stručnjaci u oružanim snagama Nemačke Bundeswehru čak su pripremili spisak naoružanja koji je uključivao još 3 PVO sistema IRIS-T, uključujući granate, rakete za Patriot, 10 haubica i municiju.